Obeležavanje Dana Novog Sada počeće u subotu zajedničkom svečanom sednicom vlade Srbije i pokrajinske vlade. Na keju će biti izložena vojna oprema, terenska i borbena vozila, a najavljen je i vojni defile uz letove aviona i helikoptera, kao i demonstracija rečne flotile. Suorganizatori čitavog ovog niza dešavanja upriličenih povodom obeležavanja 23. oktobra, dana oslobođenja Novog Sada od fašizma, jesu grad Novi Sad, autonomna pokrajina Vojvodina i Vojska Srbije kao neposredni učesnik, rekao je gradonačelnik. Nadam se da će doći puno Novosađana i ne samo Novosađana i gostiju da vide ono što mogu ja da vidim u predlogu programa, da će biti dobar sadržaj, da će Vojska Srbije pokazati i neke novine, da će biti zaista ovako svečano, lepo i da ćemo obeležiti eto, na pravi način dan oslobođenja grada u Drugom svetskom ratu, a mi ćemo samog 23. oktobra svakako dodeliti laureatima nagrade i za oktobarsku i za novembarsku. Ministarstvo odbrane najavilo je da će pripadnici Vojske Srbije učestvovati na svečanosti povodom obeležavanja Dana Novog Sada u subotu 22. oktobra na Beogradskom keju sa početkom u 13 časova. Pored svečanosti na keju, dan ranije, u petak 21. od 16 časova biće izveden promenadni defile garde na potezu od komande 1. brigade u Dunavskoj ulici do Trga Slobode, nakon čega će na trgu biti izveden egzercir garde i prikaz borbe pripadnika specijalne brigade. Zbog ovih dešavanja do 22. oktobra zabranjeno je parkiranje u sledećim ulicama: Kej žrtava racije i Beogradski kej do ulice Marka Miljanova, Dunavska ulica od Beogradskog keja do Muzeja Vojvodine i ulica Miloša Bajića od Beogradskog keja do ulice Dušana Vasiljeva. Saobraćaj u gradu je izmenjen od Trga neznanog junaka do ulice Marka Miljanova. Do 22. oktobra saobraćaj je zabranjen na desnoj kolovoznoj traci Beogradskog keja od ulice Episkopa Visariona do ulice Marka Miljanova i preusmeren u levu kolovoznu traku u kojoj se odvija dvosmjerni saobraćaj. Zabranjen je i saobraćaj na delu parkinga i u krajnjoj desnoj saobraćajnoj traci kod Doma vojske i preusmeren na susednu saobraćajnu traku zbog postavljanja bine. Zabranjeno je zaustavljanje i parkiranje na parkinzima van kolovoza u ulicama Beogradski kej celom dužinom, Dunavskoj od ulice Ive Lole Ribara do Beogradskog keja, Miloša Bajića od ulice Dušana Vasiljeva do Beogradskog keja i na parkingu kod Muzeja grada između Dunavske i ulice Miloša Bajića, koji se koristi za parkiranje vozila gostiju i organizatora manifestacije. Do 21. oktobra od 10 do 16 časova zabranjen je saobraćaj u intervalu prolaska kolone vojnih vozila uz policijsku pratnju i regulisanje saobraćaja od strane policije na kružnoj putanji kretanja počev od Beogradskog keja na Trgu neznanog junaka preko Varadinskog mosta, na keju Skojevaca, na prilazima Drumsko-železničkom mostu sa obe strane i ulici Marka Miljanova. U subotu 22. oktobra od 10 do 16 časova biće zabranjen saobraćaj na Beogradskom keju od ulice Marka Miljanova do Trga neznanog junaka, kao i zaustavljanje i parkiranje na parkinzima van kolovoza. Biće zabranjen saobraćaj u poprečnim ulicama u odnosu na Beogradski kej i to Dunavskoj od ulice Ive Lole Ribara do Beogradskog keja, Miloša Bajića od ulice Dušana Vasiljeva do Beogradskog keja i Marka Miljanova od semafora kod Kvantaške pijace do Beogradskog keja.